Vjerujte, braćo i sestre, mladići, devojke, na stotine mailova poruka prima dnevno. Suština problema mladih ljudi, a onda i kad uđu u brak ti ljudi sutra, u jednoj se stvari ogleda. Samo u jednoj suštinski stvari, a koja je? Što nisu birali prijatelje, što nisu birali mladića, djevojku, odnosno bračnog druga, shodno onom što Allah od njega traži. Suština problema je tu. Nije gledao što Allah od njega traži, nego gledao što njegov nefs od njega u tom trenutku traži. Pa bio bogat, bila bogata, bio lijep, bila lijepa, bio pametna, bila pametna, ali Allah nije na prvom mjestu bio. I u jednom trenutku što je on bio i bogat, i lijep, i pametan, i ugledan, sve to postalo nevažno kad je ta osoba shvatila da bez Allaha na prvom mjestu osoba nema nikakvu, nažalost, vrijednost. Ne kažem da nema vrijednost, ali u konačnici ta osoba te može kad tad iznevjeriti. Jer njoj važnije postaje nešto dunjalučko nego Allah koji je dunjaluk stvorio. I zato vas zaista molim vas, čuvajte svoja srca. Čuvajte svoja srca. Srce nekim ljudima dadneš, pod noge ga baci. Kaže jedan alim, kad vidite nekoga da je tužan, da je dugovno tužan, da se rijetko nasmije, kaže, vjerovatno razlog za to je zato što je nekom dao svoje srce, a taj neko je to srce pod noge bacio. Ništa vrednije nemaš od svoga srca. Ovo ne znači da nemaš društvo, da ne planiraš bra, udaju, ženbu. Ovo znači da svoje srce jeftino nekom ne daješ. Radi Allaha svoje srce dati. Radi Allaha zavoli. Radi Allaha u prijateljstvo ulazi. Kad vidiš da taj tvoj prijatelj, ahbab, kolega, opterećen dunjalkom, opterećen interesima, možeš ti sa njim imati neku normalnu komunikaciju sa distancom, ali ne možeš mu srce svoje dati. Jer će u jednom trenutku tebe uvući u to da tebi dunjalu bude najveća briga. Nego ti posmatraš i gledaš da taj insan, vidiš da govori o vrijednostima dobre. Vidiš da govori o pravdi, vidiš da govori o dobročinstvu prema rota, vidiš da ima i plemente ideje, da pomognemo svoju mahalu, svoju komšilu, svoju čaršiju. Vidiš da razmišlja na jedan način koji nije prizeman onako. E ti se, ljudi, čuvajte. I uz njih budite blizu. Bogobojazni će u džennet zajedno ući. I molimo gospodara svih svjetova da nas počasti prije svega da bogobojazni budemo. I da nas on počasti da kao što smo se družili ovako na dunjalku, ako Bog da radi njega. Jer vjerujte, braću i sestre, ja sad pred vama sjedim ovdje. Znam svoje ime i prezime. Znam svoju historiju. Ali Allaham, ja sad ne znam svoj nijed zašto sjedim ovdje. Ne možeš biti siguran. Boriš se sad ti stalno, Zuhana. Kako tvoj nijed da znam? Zato koji budu bili bogobojazni, a mi molimo Allaha da smo bili iskreni bogobojazni radi njega, da nas ona koboda počasti, da svi ovako zajedno, ovako lijepom džematu, sutra koboda nam se otvore dženevska vrata, da nas meleki poselami i da pohrlimo zagrljaj društvo našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Amin.